A sada vas vodimo u Kikindu, na jednu povrtarsku manifestaciju. Ona se zove Moja bašta i okupila je brojne povrtare iz ovoga kraja. Tradicionalna manifestacija Moja bašta sedmi put je na gradskom trgu okupila veliki broj izlagača kao i posetilaca. Kao deo projekta Dani poljoprivrede Kikinda 2016, manifestacija predstavlja vrlo bitan segment u predstavljanju svega onoga što je neophodno za zasnivanje i vođenje jedne savremene poljoprivredne proizvodnje. Moja bašta ima višestruki značaj koji se ogleda u tome da se poljoprivredni proizvođači i paori na jednom mestu pokažu i da promovišu šta je ono što oni mogu da proizvedu i za čime izlaze na tržište, rekao je u obraćanju novinarima pomoćnik pokrajinskog sekretara za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo Marko Rovčanin i dodao da iskustva koja imaju mogu međusobno da podeli i da sagledaju šta je ono što bi trebalo da se menja. Naši proizvodi mogu vrlo lako da nađu tržište ne samo u pokrajini i u Republici Srbiji, već i širom naših granica, ali za to moramo da promenimo neke stvari, moramo da te naše proizvode stavimo u onaj način da se to preradi, da ne bude ta sirov proizvod koji neće imati onu cenu koja je potrebna. Sa druge strane, danas smo govorili o tome šta su sredstva, šta su znaci, šta su koraci koje je pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo čini da bi našim korisnicima, da bi našim seljacima, da bi našim ljudima pomogli u svom mukotrpnom poslu, jer siguran sam da najteže zarađen dinar jeste upravo u toj poljoprivredi. Predsjednik Upravnog odbora Udruženja poljoprivrednih proizvođača Banatska Lenija Nikola Filipović objasnio je da je cilj manifestacije povezivanje pojedinaca i institucije u sektoru poljoprivrede. Moja bašta je dodao on kao i obično okupila uspješne poljoprivrednike, a brojna ovdašnja gazdinstva su primjer dobre prakse koju treba slediti. Ono čemu se Filipović nada su realno očekivanja da manifestacija nakon 7 godina organizovanja prerastu u poljoprivredni sajam. U okviru manifestacije učešće uzelo 65 izlagača, što pojedinaca, firme, organizacije. U tri neke grupe smo ih svrstali, ako je to dozvoljeno da se na taj način to definiše. Ona grupa prva koja je nama najvažnija, to su sami poljoprivredni proizvođači koji su imali prilike, jel tako, da izlože svoje proizvode i da se svojim proizvodnjom pohvale. U drugu grupu spadaju oni koji pokrivaju segment proizvodnje ili odnosno i distribucija repromaterijala za poljoprivredu koji je neophodan, što seme, đubrivo, hemije i tako dalje za ovu samu primarnu proizvodnju, i onaj treći deo koji je, ajde, mislim da će to dozvoliti da to definišem kao neka vrsta ruralnog razvoja, i druga udruženja, proizvođači iz drugih sredina van teritorije grada Kikinde, naučne institucije. Kikinska poljoprivredna stručna služba, koja tesno sarađuje sa Banatskom Lenijom, jedna od 12 u Vojvodini. Kako je dodao direktor službe Mladen Đuran, saradnja se zasniva na stručnoj analizi zemljišta, ali većinom kod ratarske proizvodnje. Smo mi kao služba na našem terenu uglavnom usmjeri na ratare, na ratarsku proizvodnju, ali ovdje je gro proizvodnje ratarskog tipa, nešto su malo voćnici postali popularni. Što se tiče ovog povrtarenja, u njega je uvijek ovdje bilo prisutno, međutim uvijek su to bili manji proizvođači, da kažem, neka samo inicijativa, možete po proizvodima vidjeti koliko su koliko imaju jako lepe proizvode. Mi u okviru službe nemamo stručno lice za povrtarstvo, ali u okviru celog sistema stručnih službi imamo povrtare, tako da na neki drugi način izlazimo u susret kada se jave neki, da kažemo, nepremostivi problemi. Učesnici, od kojih su neki prvi put na manifestaciji, pozitivno ocenjuju Moju baštu kao mesto i priliku za sklapanje saradnje, ali i ličnu promociju. Mi dolazimo iz Instituta za ratarstvo i povrtarstvo iz Novog Sada. Nismo prvi put ovde, institut redovno dolazi ovde na manifestaciju, jako je lepo, po meni možda bi moglo biti više posećenost, ali u principu program je bio lep, organizovano je lepo, programa ima dosta zainteresovanih ljudi koji žele i informišu se o semenu i ostalim proizvodima koje žele, tako da sve u svemu lepa organizacija. Dolazimo, firma je RZO Agro iz Beograda, prvi put učestvujemo na manifestaciji, bavimo se prodajem semena povrća. Prvi put smo ovdje i organizacija je fenomenalna, celokupna, to je ono što mi se baš sviđa, ne bi ništa menjali, super je, ocena 10. To je.
Raspituju sugrađani šta ono što ih najviše zanima. Da, raspituju se zato što nisu baš svakidašnje paprike, nisu vidjeli, jako su lepe, dolaze baš je dosta ljudi se raspitivalo, jako dobar oblik, otporne na bakteriozu paprike, tako da ima baš veliko interesovanje za paprike. Mi smo već koji put učesnici manifestacije Moja bašta. Jako smo zahvalni gospodinu Filipoviću, koji inače je inicijator održavanja ove manifestacije, ali jedino na taj način mi kao mali proizvođači imamo priliku da prezentujemo naše proizvode koje pravimo. Sad, mi konkretno, od prošle godine, kad smo imali samo sušenu šljivu i sušeni paradajz, upotpunili smo našu proizvodnju sušenjem kruške i proizvodnjom hladno odseđenih ulja od koštice kajsije, od oraha i od suncokreta. Manifestacije poput Moje bašte, koje se organizuju pod pokroviteljstvom lokalne samouprave Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo, jesu dobra prilika da se tradicionalan povrtarski kraj kao što je Kikinda usmjeri ka većoj proizvodnji, ali i neophodnim prerađivačkim kapacitetima, naveo Rovčanin i dodao da je do 30. septembra raspisan konkurs za finansiranje projekata u smislu obezbeđenih sredstava za podizanje plastenika, navodnjavanje i podizanje protivgradnih mreža i na konkurse koji se tiču u stočarstvu. Osim poljoprivrednih proizvođača, na manifestaciji su se predstavili različita udruženja, zatim distributeri repromaterijala, kao i naučne institucije.